Predsednik Rusije Vladimir Putin potpisao je dekret kojim se zabranjuju isporuke ruske nafte državama koje su uvele ograničenje cene za naftu i naftne derivate. Dekret stupa na snagu od 1. februara do 1. jula naredne godine. U dokumentu koji je objavljen na portalu pravnih informacija navodi se da se zabranjuju isporuke ruske nafte ako je u ugovorima direktno ili indirektno precizirano ograničenje cene. Zabrana isporuke nafte stupa na snagu 1. februara 2023. godine i važi do 1. jula naredne godine, a datum zabrane isporuke naftnih derivata odredit će ruska vlada. Najavljuje se u dokumentu. Kako se navodi, Vladimir Putin može da daje posebnu dozvolu za isporuke nafte i naftnih derivata bez obzira na ograničenje cene, ističe se u uredbi. Ograničenje cene ruske nafte od 60 dolara po barelu, o kojem su se dogovorila Evropska unija, G7 i Australija, stupilo je na snagu 5. decembra, kao i embargo na uvoz ruske nafte u Evropsku uniju, uz nekoliko izuzetaka. Odluka o ograničenju cene ruske nafte od 60 dolara po barelu omogućava da se ona prodaje trećim zemljama uz korišćenje tankera zemalja G7 i Evropske unije, njihovih osiguravajućih firmi i kreditnih institucija, ali samo ako se nafta prodaje ispod cene od 60 dolara po barelu. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.